Dragi gledaoce, želimo vam dobar dan. Dobrodošli u još jedno izdanje TV serijala Ekologika. U današnjoj emisiji govorit ćemo o uvijek aktuelnoj temi klimatskih promjena, ali ovoga puta govorimo o klimatskom samitu Ujedinjenih nacija, koji je počeo jučer u Njujorku, ali i projektima koje UNDP na temu klimatskih promjena uspješno realizuje u našoj zemlji. Predstavljamo i set priručnika za zaštitu od učestalih tipova prirodnih i drugih nesreća, koji je razvijen u okviru projekta Jačanje otpornosti na katastrofe Livna, Mrkonjić grada i Maglaja. Govorimo i o Evropskoj sedmici mobilnosti kao i drugim zanimljivim sadržajima. No na početku emisije pogledajmo ekovijesti. Vlada Republike Srpske donijela je protekle sedmice odluku o proglašenju Parka prirode Una, jer postoji opasnost da će ta lokacija biti ozbiljno ugrožena. S obzirom na planiranu izgradnju odlagališta radioaktivnog i istrošenog nuklearnog goriva na lokaciji Trgovska gora, koja se nalazi u neposrednoj blizini granice sa Bosnom i Hercegovinom, odnosno u neposrednoj blizini rijeke Une. Ministrica za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju RS-a Srebrenka Golić je rekla da će se taj park graničiti s Nacionalnim parkom prirode Una u Federaciji BiH. U pitanju je lokalitet koji obuhvata 13 općina koje se nalaze uzvodno i nizvodno uz Unu. Park prirode Una je još jedan naš odvrambeni mehanizam prema namjerama Hrvatske u vezi s odlaganjem radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori, rekla je Golić. Istakla je i da će 27. septembra biti održani protesti građana koji žive na lokalitetu sliva rijeke Une, kako bi još jednom izrazili nezadovoljstvo zbog namjera Hrvatske. Nakon što je u zakonom propisanoj proceduri razmotrilo predmet javnog preduzeća Deponija d.o.o. Mostar, Federalno ministarstvo okoliša i turizma odbacilo je zahtjev za ponovno izdavanje okolišne dozvole. Iz ministarstva navode kako je Deponija dobila prvu okolišnu dozvolu 2009. godine i da je bila koncipirana da preraste u regionalnu deponiju, što se nije dogodilo. Uprava preduzeća Deponija Mostar, kako stoji u saopćenju, nije poštovala ni ostale zakonom definisane i okolišnom dozvolom propisane mjere zaštite okoliša, te da je sve ovo dovelo do određenih šteta po okoliš, čime može biti ugroženo zdravlje građana. Kada ispuni zakonom propisane uslove, preduzeće Deponija d.o.o. Mostar može podnijeti novi zahtjev za izdavanje okolišne dozvole koji će biti razmotren u upravnom postupku, saopćeno je iz ovog ministarstva. U temi emisije govorimo o klimatskom samitu Ujedinjenih nacija koji se trenutno održava u Njujorku. Govorimo i o projektima u borbi protiv klimatskih promjena koje u našoj zemlji trenutno realizira UNDP. Naša gošća je gospođa Andreja Muharemović, voditeljica projekata za okolinski razvoj u UNDP-u. Gospođo Muharemović, želim vam dobar dan i hvala vam što ste odvojili vaše vrijeme za program televizije Bosne i Hercegovine i TV serijal Ekologika. Dobar dan vama. Hvala što ste nas pozvali. Kao što smo u najavi kazali, trenutno se u Njujorku održava klimatski samit Ujedinjenih nacija. On će trajati do 23. septembra. Moramo spomenuti i mladu ekološku aktivisticu Gretu iz Švedske, koja je širom svijeta organizovala proteste u borbi protiv klimatskih promjena. Ovoga puta na samit ona je zapravo doplovila u Njujork. Gospođo Muharemović, što mislite da je time željela reći i postići i zašto je zapravo važan klimatski samit? Pa prvo bih rekla da smo svi svjesni klimatskih promjena, da se one dešavaju u čitavom svijetu, pa tako i u Bosni i Hercegovini. Svjesni smo velikih suša, svjesni smo sve učestalijih poplava, svjesni smo povećanja siromaštva koji su uzrokovani tim katastrofama. Problem je definitivno na globalnom nivou. Problemi se rješavaju kroz konvenciju o klimatskim promjenama, koja je UN-ova konvencija, pa se zato i summit dešava u Njujorku, koji je sjedište UN-a. Ono što je bitno reći je da, iako je problem globalni, svaka od država, svaka članica konvencije i čak i države koje nisu članice konvencije su dužne poduzimati određene korake i mjere kako bi se utjecaj klimatskih promjena smanjio.
Tako će i Bosna i Hercegovina na ovom samitu imati svog predstavnika koji će naravno naglasiti značaj svih mjera i svih aktivnosti koje se poduzimaju u našoj državi kako bismo mi kao država bili spremniji na pritiske koji se nameću zbog klimatskih promjena i kako bismo i mi doprinijeli smanjivanju utjecaja na klimatske promjene. Pretpostavljam da je ovaj tinejdžerica kao prvo je doplovila jer zbog ovaj prihvatljivosti tog oblika transporta koji je veliki doprinosioc emisijama stakleničkih gasova koji su zaduženi za klimatske promjene. A kao drugo, jedna od tema samita, zajedno sa 9 tema, je i utjecaj klimatskih promjena na mlade ljude. I ono šta mladi ljudi mogu učiniti kako bi doprinijeli smanjivanju klimatskih promjena. Možemo li reći koje su to sve teme u fokusu ovogodišnjeg klimatskog samita UN-a? Ostale teme koje će biti pokrivene tokom klimatskog samita, znači rekla sam bit će ih 9, su između ostalog industrijska tranzicija, što znači da se napuštaju tehnologije i industrije koje su zagađujuće. Ulaže se u neke nove tehnologije koje imaju smanjenje potrošnje energije i koje samim time manje utječu na zagađivanje okoliša. Nakon toga neka od tema će biti i energetska tranzicija. Znači sve je veća tendencija za prelazak sa fosilnih goriva koji uzrokuju emisije stakleničkih gasova na obnovljive izvore energije. Osim toga, akcenat će se dati na mitigaciju, to jest ublažavanje klimatskih promjena, na adaptaciju i otpornost država i društava na klimatske promjene. Zatim, veoma bitna komponenta društvena, jer već sam navela nezaposlenost, siromaštvo, neadekvatni uvjeti za život i tako dalje. I još će se dodirnuti ovo, kako sam i rekla, mladež i naravno način na koji se sve ove aktivnosti koje se trebaju poduzeti u vezi klimatskih promjena mogu finansirati. Znači, takse na CO2 koje se uvode svugdje u svijetu, nas to čeka u narednom periodu i održivi financijski instrumenti kojima će se državama omogućiti da adekvatno odgovore na ove izazove. Kada govorimo o UNDP-u u Bosni i Hercegovini i temi klimatskih promjena, koji su to trenutno projekti koji se realiziraju, a koje biste onako voljeli da izdvojite? Znači, UNDP iz ove oblasti koja se tiče klimatskih promjena djeluje u okviru svog sektora energija i okoliš. Trenutno imamo aktivnih 11 projekata koji se tiču direktno ili indirektno ovog sektora. Pa bih tako naglasila da imamo 3 projekta iz oblasti adaptacije na klimatske promjene. Znači, izradu nacionalnog plana adaptacije, takozvani NAP projekat, kojim mi na određeni način direktno doprinosimo zadovoljavanju obaveza koje smo preuzeli potpisivanjem Pariškog sporazuma uz Konvenciju o klimatskim promjenama. Time će se omogućiti i cilj projekta EL da se napravi i struktura u institucijama države koji se bave na svim nivoima, koji se bave ovom problematikom, kako bi se omogućilo pravovremeno i adekvatno i blagovremeno sakupljanje podataka i razmjena podataka između ovih institucija i posljedično izvještavanje prema institucijama, evropskim institucijama i konvenciji. Osim toga imamo projekat, kratko rečeno Vrbas, a to je projekat koji se bavi povećanjem odgovora na adekvatnog odgovora na borbu protiv poplava, jer je Vrbas kao vodotok pokriva veliki broj stanovnika koji su direktno ugroženi od poplava i koji su 2014. godine kada smo bili suočeni sa velikim poplavama baš su bili pogođeni izuzetno time, tako da se u okviru tog projekta se prave mape rizika od poplava. Radi se treninzi sa civilnim zaštitama za blagovremeno predviđanje i poduzimanje aktivnosti kada dođe do poplava. I naravno zakonska regulativa koja
sve to propisuje i kojom se vrši neka kontrola. Osim toga imamo i jedan projekat kojim je želja da se revidiraju sve takse i to jest tarifni modeli koji se tiču naplaćivanja vodnih usluga. Kako bi se na taj način stvorile neke budžetska sredstva kojima bi se finansirali ovakvi projekti sanacije i prilagođavanja i tako dalje, koji nisu direktno, nije im cilj samo klimatske promjene, nego sanacija, svi znamo da je kod nas infrastruktura u poprilično lošem stanju. Pa sanacijom takvih infrastrukture i opskrbe i svega ostalog može se također doprinijeti i prilagodljivosti i smanjivanju, ublažavanju utjecaja na klimatske promjene. Osim projekata koji se bave adaptacijom, imamo i tri projekta koji su iz oblasti ublažavanja utjecaja na klimatske promjene. Projekti su, sva tri projekta, da tako kažem, su direktno ili indirektno rade sa energetskom efikasnošću. Cilj projekata je da se poveća energetska efikasnost, što praktično znači da se za istu količinu energije dobija veći komfor i da se troši, da tako kaže, manje novaca. Da trošimo manje novaca, a da nam energija, da nam komfor ostane isti. Trošimo manje novaca, manje energije. Tri projekta su, znači, jedan je zeleni ekonomski razvoj, drugi projekat je, kratko rečeno, urban led ili pokretanje okolišnog finansiranja za niskokarbonski razvoj. I treći projekat je pokretanje investicija za također niskokarbonski razvoj. Znači, cilj sva tri projekta je da se smanji proizvodnja i da se smanji potrošnja energije. U jednom od tih projekata fokus je na gradovima, jer je evidentno i dokazano da su gradovi najveći zagađivači i najveći doprinosioci emisijama stakleničkih gasova i cilj je da se u gradovima naprave takozvani pametni sistemi kojim za transport, za upravljanje otpadom, za upravljanje javnim objektima, kako bi se količina energije smanjila i kako bismo posljedično imali manje emisije stakleničkih gasova. Gospođo Muharemović, za sve ove projekte koje ste naveli, da li imate ključne partnere u svemu tome? Koji su to zapravo ključni donatori koji pružaju podršku Bosni i Hercegovini u borbi protiv klimatskih promjena? Znači, mi u svim ovim projektima negdje su isti, negdje su različiti donatori. Pa je to tako Zeleni klimatski fond ili popularno GCF, onda GEF, Globalni fond za okoliš. Također imamo vrlo dobru saradnju na bilateralnim osnovama sa vladama Švedske, vladom Švicarske, vladom Češke republike, vladom Italije. Također, osim što su partneri na našim projektima, donatori su također i državna i entitetska ministarstva i fondovi za zaštitu okoliša. Na većini ovih projekata koje sam spomenula su partneri Državno ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, zatim entitetska ministarstva zaštite okoliša ili životne sredine i prostornog uređenja, Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, opet kažem okolinski fondovi oba entiteta i u zavisnosti od aktivnosti koje se sprovode na terenu određena kantonalna ministarstva i općine. Spomenuli ste ranije da je Bosna i Hercegovina ratifikovala Pariški sporazum o klimatskim promjenama. Moramo reći da smo usvojili strategiju aproksimacije u oblasti životne sredine. Urađen je treći nacionalni izvještaj o klimatskim promjenama. U toku je izrada i četvrtog izvještaja. Možemo li reći onako da li je Bosna i Hercegovina spremna da se odupre klimatskim promjenama? Možda toliko i ne doprinosimo, ali svakako je činjenica ta da se moramo adaptirati i ublažiti ove promjene. Po vašem mišljenju, gospođo Muharemović, da li Bosna i Hercegovina dovoljno čini na tom polju? Ja moram reći da smo mi
jedna od država iz regiona koja zaista prednjači u ispunjavanju međunarodnih obaveza. Ono što još uvijek nam predstoji svima zajedno i UNDP-u i svim ostalim međunarodnim organizacijama u Bosni i Hercegovini, kao i partnerima, institucijama, je da sve preuzete obaveze, sve projekte koje imamo zajedno implementiramo na terenu. Rezultati su vidljivi. Puno je napravljeno, rekla sam, za projekat Vrbas. Mi smo sad ispitali, da tako kažem, i ovaj projekat na zadnjim poplavama koje su bile. Vidjelo se da se poplave mogu predvidjeti, da se može blagovremeno reagovati, da se mogu izbjeći katastrofe. Također, mnogo javnih objekata je utopljeno, smanjena je potrošnja energije, napore samo treba dodatno ulagati, nastavljati, ispunjavati obaveze i ciljeve ćemo sigurno postići. Ono što je bitno je da mi kao zemlja u tranziciji, zemlja u razvoju, nismo doprinosioci velikih klimatskim promjenama, zanemarivi smo ako gledamo globalno, ali moramo raditi na povećanju svoje otpornosti i na adaptivnim kapacitetima. Gospođo Muharemović, svakako vam želim uspjeh i u daljnjem radu i hvala vam što ste bili naša gošća. Hvala vama. Set priručnika za zaštitu od učestalih tipova prirodnih i drugih nesreća nedavno je predstavljen u Sarajevu. O čemu se tačno radi, pogledajmo u prilogu koji slijedi. Vremenski ekstremi su sve učestaliji i intenzivniji, te pogađaju sve više ljudi širom zemlje i svijeta. Uz odgovarajuću spremnost, vlasti mogu umanjiti utjecaj katastrofa uzrokovanih klimatskim promjenama. UNDP u okviru projekta Jačanje otpornosti na katastrofe Livna, Mrkonjić, Grada i Maglaja, koji finansira Republika Češka, razvio je set priručnika za učestale tipove katastrofa kako bi podržao vlasti na svim nivoima da se efikasnije nose sa različitim katastrofama. 6 priručnika za poplave, požare, zemljotrese, klizišta, snježne padavine i industrijske nesreće protekle sedmice je zvanično predstavljeno u Sarajevu. Mi smo u sklopu projekta kojeg finansira Republika Češka razvili priručnike za zaštitu od učestalih tipova prirodnih i drugih nesreća. Ideja je bila da se u moru zakonskih odredbi koji regulišu ovu oblast od civilne zaštite, zakona za civilnu zaštitu, zakona o vodama i sl. Da napravimo neku kompilaciju najbitnijih odredbi i time pomognemo prvenstveno općinama da bolje preveniraju i odgovaraju na katastrofe. Priručnik je namijenjen svim općinama, nije fokusiran na neke određene općine, tako da toplo preporučujem svim ljudima koji se bave ovom oblasti da pogledaju u svojim općinama ove priručnike, sigurno će im biti od koristi. Predstavnici Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine, Federalne uprave civilne zaštite Federacije BiH, Agencija za vode, Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Federacije BiH, Ministarstva okoliša i turizma Federacije BiH, Geološkog instituta Federacije BiH i Uprave kantonalne civilne zaštite kantona Sarajevo su doprinijeli razvoju priručnika. Ključne aktivnosti u provedbi povezane su sa institucionalizacijom sistema analiza rizika od katastrofa DRAS. DRAS ima 3 modula. Prvi je dostupan javnosti i njemu mogu pristupiti svi građani, dok su preostala 2 namijenjena opštinama. Javno dostupnim dijelovima DRAS-a može se pristupiti putem stranice dras.undp.ba. DRAS koji je dostupan svima na web stranici dras.undp.ba Sad postoji u 12 općina, kroz novi projekat ga širimo na još 10 općina. To je jedan proizvod na koji smo jako ponosni zato što on u suštini širi znanje o opasnostima koje nas okružuju. Tako da svi građani mogu da pristupe znanstvenim podacima i dobiju informacije da li je njihov dom ili
ili njihovo poljoprivredno zemljište ili preduzeće pod nekim rizikom od katastrofa. DRAS ima još neke dodatne funkcije koje služe osobama koje rade u općinama, a prvenstveno se odnosi na računanje, znači, rizika koristeći podatke o terenu. Katastrofe zaista ne poznaju granice. Ovi priručnici će omogućiti jedinicama lokalne samouprave, a posebno načelnicima, da na što brži i efikasniji način sagledaju zakonsku regulativu, te da mogu postupiti na adekvatan i ispravan način. Krećite se s nama. Slogan je ovogodišnje Evropske sedmice mobilnosti, koja se završava sutra. Wilsonovo šetalište u Sarajevu, na kojem se sada nalazimo, bilo je zatvoreno za automobile proteklih dana, a bit će to i ovog vikenda. Sutra, na Svjetski dan bez automobila, biciklisti preuzimaju ulice grada Sarajeva. 12. Giro di Sarajevo kreće sa Dobrinje u 14 časova. Uključimo se svi u obilježavanje ovog svjetskog dana bez automobila i svi zajedno pokažemo da nam je stalo do mjesta u kojem živimo. Slijedi rubrika Eko savjet. Evropska sedmica mobilnosti se obilježava u preko 2500 gradova i više od 50 država širom svijeta u periodu od 16. do 22. septembra 2019. godine. Ova evropska inicijativa potiče gradove na uvođenje i promociju održivih prevoznih sredstava i povezivanje građana kako bi koristili alternativna prevozna sredstva. Iskoristimo Evropsku sedmicu mobilnosti da podignemo svijest građana i pokušajmo voziti bicikla, pješačiti ili koristiti javni prevoz. To radimo zbog nas, zbog naše djece i budućnosti. Ako bi nam ovo postala navika, sigurno bi nam gradovi postali čišći, zdraviji i dinamičniji. Hodanje i biciklizam su aktivni načini kretanja i ključni su za budućnost evropskih gradova. Inicijative urbane mobilnosti kojom se promoviše pametan i održiv gradski prevoz poželjne su u svakoj urbanoj sredini, rekao je Gianluca Vanini, šef sekcije operacija za socijalni razvoj, civilno društvo i prekograničnu saradnju delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Slogan ovogodišnje Evropske sedmice mobilnosti "Krećite se s nama" fokusira se na sigurno hodanje i biciklizam i naglašava često podcijenjen način kretanja, hodanje. Da bismo mijenjali navike građana u BiH u pogledu svakodnevnog kretanja, moramo mijenjati i uslove. Ukoliko gradite saobraćajnice za automobile, automobile ćete imati. Ukoliko pak pravite infrastrukturu za pješake, bicikliste i korisnike javnog prevoza, imat ćete i manje automobila u opticaju, a time uštediti vrijeme i novac te imati kvalitetniji vazduh. Kako bi se to ostvarilo, neophodna je saradnja javnih institucija, stručne javnosti i udruženja građana, koja su do sada pokazala najveću zainteresovanost za ovu temu, naglasio je Tihomir Dakić, koordinator programa Transport centra za životnu sredinu iz Banja Luke. Želite li i vi biti sudionik akcije kojem nije svejedno kakav ćete zrak udisati vi i vaša djeca? Uključite se u obilježavanje ovih dana i svi zajedno pokažimo da nam je stalo do mjesta u kojem živimo, zraka koji udišemo i do zdrave sutrašnjice nas i naraštaja koji dolaze. I ne samo toga dana, već i tokom cijele godine što manje koristite sopstveni prevoz u saobraćajno opterećenijim dijelovima grada. Generalna direkcija za životnu sredinu Evropske komisije je 2002. godine pokrenula kampanju Evropska sedmica mobilnosti, koja se organizuje svake godine, a aktivnosti se završavaju 22. septembra obilježavanjem Svjetskog dana bez automobila. Činjenica je da je tehnologija značajno unaprijedila mnoge aspekte života, pa nismo bili iznenađeni informacijom da postoje besplatne aplikacije koje ljudima pomažu da identifikuju biljne i životinjske vrste, kao i proizvode koji se ne testiraju na životinjama. Predstavljamo 5 takvih aplikacija. Seek. Ovu aplikaciju nazivaju Shazam za prirodu, jer omogućava identifikaciju insekata, ptica, biljaka, vodozemaca i drugog živog svijeta upotrebom tehnologije za prepoznavanje slika. Aplikacija je dostupna i za Apple uređaje na App Store. Merlin Bird ID također omogućava identifikaciju vrsta na osnovu pitanja koje postavlja korisnicima ili na osnovu fotografije, kreirana za početnike u posmatranju ptica, kao i one koji se ovim hobijem bave na nešto naprednijem nivou. Aplikacija Merlin obuhvata više od 2000 vrsta ptica koje se najčešće mogu vidjeti u kontinentalnom dijelu Sjedinjenih Američkih Država, Kanadi, Meksiku, Srednjoj Americi i Europi. Ova aplikacija je dostupna i na App Store-u.
PlantNet je aplikacija koja korisnicima omogućava da identifikuju biljne vrste nakon što ih prethodno fotografišu svojim pametnim telefonom. Sve fotografije biljaka se prikupljaju da bi ih analizirali naučnici širom svijeta kako bi se stekao bolji uvid u evoluciju biodiverziteta biljaka i njenoj većoj zaštiti. iRecord Butterflies omogućava vam da identifikujete leptire koje ugledate, čime doprinosite i zaštiti leptira. Bunny Free je aplikacija preko koje odmah možete da saznate da li je neki proizvod testiran na životinjama, pri čemu je potrebno da ga prethodno skenirate. Dragi gledaoci, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije. Hvala vam na pažnji. Ne zaboravite da je sutra svjetski dan bez automobila i svakako uzmite učešće u jednoj od najavljenih akcija. Do narednog druženja želimo vam ugodan ostatak vikenda i ostanite uz program BHT1.